zajedno za Šumadiju podsjećaju da su se nedavno priključili ostalim opozicionim strankama koje su uputile, kako kažu, opravdan zahtev za smenu ministra Aleksandra Vulina. Njegovo ministarstvo je imalo nameru da isplati ukupno 226 miliona dinara, odnosno 2 miliona po nevladinoj organizaciji socijalne zaštite, i to tvrde u Zajedno za Šumadiju, uglavnom onim novoosnovanim i politički podobnim. Zbog spornih rezultata konkursa reagovala je i Nacionalna organizacija osoba sa invaliditetom, koja je zahtevala da se nađe najbolje moguće rešenje u sporu vlade i organizacija civilnog društva. U ovoj stranci tvrde da su nakon razgovora u ministarstvu preduzeti koraci da se konkurs poništi, ali i da se utvrdi odgovornost onih koji su problem napravili. Zaista mislim da bi bilo krajnje neodgovorno od strane države ako ne bi odgovarao niko za jedan ovako očigledan skandal koji je na štetu osoba sa invaliditetom, dakle najosjetljivije grupe naše države, i mislim da to zaista ima puno smisla i zato očekujemo da će se nakon svih istraživanja prosto utvrditi i politička i opšte društvena odgovornost oni koji su doveli do jednog ovakvog opšte društvenog skandala. Prema rečima Milana Stošića, koji je nedavno izabran za predsjednika Nacionalne organizacije osoba sa invaliditetom, opšta je tendencija da se sve više govori o problemima ove osetljive populacije, ali, kako je rekao, praktična podrška izostaje. To bi, kaže, moglo da predstavlja problem i u pregovorima o pristupanju Evropskoj uniji, jer, kako napominje, nije reč o socijalnom, već o pitanju zaštite ljudskih prava.